21. Svetac koji spaja narode. RTCG, 23. maj. Pred mnogobrojnim zvanicama iz više evropskih zemalja u dvorcu kralja Nikole u Baru, sinoć je promovisana monografija Sveti Vladimir Dukljanski, kapitalno dijelo u izdanju Fondacije Sveti Petar Cetinski iz Podgorice i Narodnog muzeja Crne Gore. U luksuzno opremljenoj monografiji sa 400 strana, čiji grafički dizajn potpisuje univerzitetski profesor Mile Grozdanić, prvi put je na jednom mjestu sakupljena i prezentovana difuzna građa o knezu Vladimiru i opisan njegov kult sveca sve do Slovenije. Osim historiografije, u monografiji su i likovni prikazi, književni i hagiografski prilozi, a neki od njih prvi put su dostupni široj i stručnoj javnosti. Otvarajući promociju, Milun Lutovac je kazao, pored ostalog, da su do sada život kneza Vladimira, njegova ljubav sa princezom Kosarom i tragično stradanje bili tema 4 pozorišne predstave u Makedoniji i 2 u Crnoj Gori. Princ Nikola Petrović istakao je da je knjiga napisana u skladu sa principima istorijske nauke, jer je vrijedan doprinos crnogorskoj istorijskoj nauci i kulturi, a da će ovaj kult i dalje biti jedan od svetionika za budućnost Crne Gore. U ime Državnog odbora za obilježavanje 1000 godina od smrti kneza Vladimira Dukljanskog, Svetog Vladimira, govorila je ministarka nauke Sanja Vlahović, koja je istakla da se malo naroda može pohvaliti milenijumskim postojanjem i državotvornošću, te da je kult Svetog Vladimira spona srednjovjekovne Crne Gore, u kojoj nije bilo vjerskih i nacionalnih razlika sa današnjom, koju baš te razlike čine ljepšom. Profesor dr. Saša Cvetkovski iz Skoplja, uz ocjenu da se radi o kapitalnom dijelu, rekao je da su u istraživanju autori prošli Bugarsku, Makedoniju, Grčku, Albaniju i Crnu Goru, a rezultati su premašili očekivanja. Ovaj kult se iz ovog kraja vremenom širio do Budima i Beča. Malo koja relikvija može u svijetu da u jednom danu na jednom mjestu stoljećima okuplja pravoslavne katolike i muslimane, kao što je to slučaj sa krstom Svetog Vladimira. U zajedničkoj liti o Trojčindanu ili duhovima na najvećem vrhu Rumije, vjerni narod barskog kraja u obzorju ovog crkvenog praznika moli se i blagosilja sve 4 strane države mirotočivog kneza Vladimira. Sličan crkveno-narodni ritual odigravao se i kod albanskog Elbasana, gdje su se od kraja 14. vijeka do nedavno nalazile njegove mošti smještene u pravoslavnom manastiru Svetog Jovana Vladimira i kada su se oko njegovog ćivota 22. maja također okupljali pravoslavni katolici i muslimani, ne samo iz okoline Elbasana, već i iz drugih balkanskih zemalja, rekao je pored ostalog zamjenik glavnog urednika monografije magistar Ivan Jovović. Andrija Lukoni iz Nacionalnog muzeja u Tirani istakao je da je kult Svetog Jovana Vladimira naša najbolja spona i most saradnje naših naroda, dodajući da je ovaj muzej, otkako je izložio mošti Svetog Jovana Vladimira, postao mjesto hodočašća. Predsjednik fondacije Sveti Petar Cetinski Dragoljub Brašović rekao je da je kult o prvom crnogorskom svetitelju Svetom Vladimiru pod naknadnim imenom Sveti Jovan Vladimir najšire rasprostranjen na balkanskim prostorima, naročito u Makedoniji, Albaniji i na Svetoj Gori Atonskoj, gdje se u bugarskom manastiru Zograf čuva lobanja Svetog Vladimira, koju smo dobrotom igumana fotografisali i prvi put prezentujemo javnosti u ovoj monografiji. Za ostvarenje ovog složenog velikog naučno-istraživačkog projekta velika je zasluga saradnika iz Makedonije, posebno saradnika Miljeroljuba Orlandića, profesor doktora Saše Cvetkovskog i Dušana Ivanovića. Glavni urednik akademik Sreten Perović za sve 3 godine dao je vanredni doprinos i kao autor uvodne studije i kao iskusni izdavač, selektor i redaktor. On je u potonjoj fazi imao odličnog saradnika u liku zamjenika glavnog urednika monografije, magistra pravnih nauka Ivana Jovovića, jedinstvenog stručnjaka za istoriju konfesija u Crnoj Gori, rekao je Rašović. Publiku su pozdravili i profesor sa Moskovskog Lomonosov univerziteta dr. Vladimir Nikolajević i Aleksandar Dajković, direktor direktorijata za kulturnu baštinu Ministarstva kulture. Soprana Aleksandra Vojvodić-Jovović je u pratnji Ane Vukazić na klaviru otpjevala dio opere Balkanska carica.